A šta to propisuje kodeks ljekara koji je stupio na snagu 16. marta ove godine, saznaćemo u nastavku. Sa nama je dr. Aleksandar Mugoša iz Ljekarske komore. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro. Kada je objavljena informacija da je novi kodeks ljekara stupio na snagu, najviše pažnje je privuklo vrednovanje rada ljekara, pa su mnogi mediji objavili da ljekari više neće moći da primaju poklone. Suštinski to i formalno nisu mogli ni prije, ali evo, šta je uredio novi kodeks? Pa, novi kodeks je uredio, normirao je mnogo stvari i upravo to je naša želja da konačno da izađemo u susret javnosti i građanima i da im damo mogućnost da se konkretno odnose na povrede kodeksa ili što god to značilo, zato što već dugo vremena radimo i živimo u uslovima kada su građani kompletno javno mnjenje, ne znam iz kog razloga, ja lično, veoma kritični prema profesiji kojom se bavimo iz nekog za mene nerazumljivog razloga, da li su sebi za pravo da konstantno kritikuju naš rad, što je za mene na neki način i duboka hipokrizija ovog društva, jer znamo da ovo društvo već dugo decenija živi u jednoj eroziji morala, tako da optuživati ljekare da su oni ti koji su nemoralni je za mene potpuno neprihvatljivo. To je bio razlog da smo normirali i jasno stavili u 63 člana šta to znači povreda etičkog kodeksa. Osim toga, potpuno smo pripremili proceduru prijavljivanja i odlučivanja po bilo kojoj povredi člana kodeksa. U smislu da svi crnogorski građani sad konačno mogu na jednom obrascu koji je napisan i koji je precizan prijaviti sumnju na povredu kodeksa medicinske etike i deontologije koja će biti razmatrana u organima komore po tačno utvrđenoj proceduri. Za sad srećom tih prijava nemamo u toj formi. Građani su nam se obraćali. Međutim, zamolili smo ih da svoj stav, svoje viđenje situacije iznesu u pisanoj formi kako smo propisali i po svakoj takvoj prijavi ćemo postupati. Prije toga ja ne mogu da kažem ništa drugo, za mene su to samo priče i glasine. Da. E sad, ovaj kodeks propisuje ne samo odnos ljekara prema pacijentu, nego i međusobni odnos ljekara. Koje su neke ključne odredbe kodeksa? Koje je važno da naši gledaoci čuju ovog jutra? Uopšte, on se zove kodeks medicinske etike i deontologije i uopšte deontologija je nauka prije svega o pravima i dužnostima ljekara i ona u sebi podrazumijeva i medicinsku etiku i medicinsko pravo. Dakle, ona pokriva i moral, jer je etika suštinski nauka o moralu, i pravne obaveze ljekara u obavljanju te uzvišene profesije, naravno, o čemu nema dileme, pretpostavljam. Što se tiče odnosa među ljekarima, i prethodni kodeks medicinske etike i deontologije je, koje je jedno lijepo štivo koje je napisao stariji kolega, poznat po šarmu, profesor Kuliš, je jasno precizirao da kako se jedan ljekar može odnositi prema drugom ljekaru u smislu da nije moguće prema nekom se odnositi na način kako vi ne biste željeli da se neko odnosi prema vama. Dakle, sve primjedbe, sve prijave grešaka se razmatraju najprije između vas i kolege za koga smatrate da napravio prekršaj, zatim na kolegijumu, ne iznose se u javnost, ne daju se pacijentima i njihovim porodicama poluprovjerene informacije, posebno ne priča se kritički o radu kolege. Postoji nekoliko članova, je precizno navedeno u novom kodeksu medicinske etike i deontologije i u odnosu na svaku prijavu kolegi. U tom smislu ćemo također postupati. Da li ljekar i u kojim situacijama, ako može, ima pravo da odbije liječenje pacijenta?
Da, i nekoliko odredbi smo stavili u novom kodeksu kada ljekar opravdano ima pravo da odbije dalje liječenje pacijenta. Mora to obrazložiti, naravno, pacijenta uputiti na liječenje drugom ljekaru ili u drugu zdravstvenu ustanovu. To nije moguće, naravno, u hitnim situacijama. Precizirali smo koje su to situacije u smislu kada pacijent jasno iskaže nepoverenje prema radu ljekara, kada ne sarađuje, kada vrijeđa i, nažalost, nekad se i fizički obračunava sa ljekarima i medicinskim radnicima. Ne moram ni to da elaboriram, jer smo svi svjedoci da, nažalost, i to postoji. U kodeksu stoji da sve što je ljekar saznao o pacijentu, obavljajući svoj posao, smatra se profesionalnom ljekarskom tajnom. Podaci o pacijentu mogu biti saopšteni samo na način na koji je anonimnost pacijenta obezbijeđena. Postoje li situacije kada je ljekarima ipak dozvoljeno da otkriju ove podatke? Sad ću vam reći nešto. Dakle, to je suštinski i filozofsko pitanje i još od Hipokrata se priča o nekim bitnim stvarima vezanim za ljekarsku profesiju. Između ostalih, kao jedno od najbitnijih je čuvanje ljekarske tajne, jer naš osnovni zadatak je da čuvamo dostojanstvo pacijenta, da se s poštovanjem odnosimo prema njegovoj ličnosti i naravno prema njegovoj privatnosti. Čuvanje ljekarske tajne je obaveza koja je nedvosmislena. Postoje situacije u kojima se ta tajna može otkriti ukoliko njeno čuvanje bi ugrozilo zdravlje drugih ljudi. Tako da jasni su i precizni kriterijumi za to, jasne su situacije u kojima biste vi bili u obavezi da otkrijete tajnu, odnosno podatke o pacijentu. Šta ako ljekar nije na dužnosti, a nekome je potrebna pomoć? Da li je po kodeksu dužan da pruži pomoć? U obavezi je da pruži pomoć, naravno u domenu i okviru stručnog zvanja i znanja. Svakako je obavezan da pruži hitnu medicinsku pomoć, da ukoliko nema mogućnosti ili dovoljno znanja da pomogne konkretnom pacijentu, onda je obavezi da obezbijedi to na najhitniji mogući način. Koliko su sve ove odredbe, to pomenuli smo, ima i dosta, ali evo smo izdvojili neke, obavezne za ljekare? Sve su obavezne. Mm-hmm. Dakle, kad smo prošle godine radili proces licenciranja svih crnogorskih ljekara, odnosno i stranaca koji imaju prebivalište u Crnoj Gori i stranaca sa prebivalištem van Crne Gore, a koji se bave zdravljem i životom crnogorskih građana, jedan od uslova da budu članovi komore i uopšte da dobiju dozvolu za rad, bio je da potpišu saglasnost da će poštovati sve principe kodeksa medicinske etike i deontologije ljekarske komore Crne Gore. Na osnovu tog dokumenta potpuno imamo pravo da pokrenemo postupak protiv bilo kog našeg člana kada procijenimo da je to opravdano. I taj dokument se nalazi na sajtu Ljekarske komore i naši gledalci mogu da pročitaju dokument i ukoliko misle da im je na neki način da je neki ljekar povrijedio kodeks, mogu vam, kako ste rekli, pisanoj formi. Naravno, postoji obrazac koji se popunjava kao prijava. Naravno da bi svaki građanin Crne Gore bio pozvan, vjerovatno, da detaljnije opiše situaciju. Naši građani će to moći da urade preko sajta na način što ćemo vrlo brzo otvoriti mogućnost da se i elektronskim putem prijavi sumnja na povredu kodeksa. Građani će vrlo brzo moći da na sajtu pronađu svog ljekara, dakle imaće ono sve podatke vezano za njegovo stručno zvanje i uopšte ustanovu u kojoj obavlja djelatnost. Osim dakle, kodeksa ljekara, koji je zaista jedan važan dokument za ljekarsku komoru i za sve ljekare u Crnoj Gori, koje su aktivnosti koje sada sprovodite, šta je u planu? Pa ono što nam je plan za ovu godinu je prije svega borba protiv nelegalnog rada. Dakle, mnogo puta sam pričao o tome koji su sve oblici nelegalnog rada doktora medicine u Crnoj Gori, koliko je to opasna pojava za društvo, ne samo za nas koji se bavimo ljekarskom profesijom,
ostvarili smo kontakt i imamo saradnju sa drugim zdravstvenim institucijama. Pokušat ćemo da osmislimo najbolji način kako tehnički da dođemo do svih ljudi koji se bave ljekarskom profesijom u Crnoj Gori na nelegalan način. Hvala vam mnogo, eto, ugostit ćemo vas i tim povodom. Hvala mnogo na izdvojenom vremenu. Hvala vam.